Srpski teniser Novak Đoković biće kažnjen zbog neispunjenih obaveza iz 2019. godine prema turnirima. Naime, prvi reket sveta nije ispoštovao svoju rang listu, odlučivši da preskoči igranje u Parizu, a da nastupi na turniru u Beču kako bi tu zaradio dovoljan broj bodova i time obezbedi prvo mesto na kraju godine na listi. Prvi reket sveta priznao je da je smrt Amfilohija na neki način indirektno uticao na njegovu igru protiv Italijana. Ostaje da se vidi na koji način će ATP kazniti Novaka Đokovića, da li bodovima ili novčano. Pored njega kažnjeni su još Rus Danil Medvedev, kao i južnoafrikanac Kevin Anderson. Đoković je odlučio da preskoči Pariz usled promene bodovanja, koja će biti na snazi do marta 2021. godine, jer prvi reket sveta ima maksimalan broj bodova iz prestonice Francuske i za njega taj turnir nema takmičarskog značaja. Novak Đoković je plasmanom u četvrtfinalu turnira u Beču uspeo da obezbedi dovoljan broj bodova koji su mu omogućili da završi 2020. godinu na prvom mestu na ATP listi.